One su ponos Kragujevca. One su šampioni Srbije. One su tigrice. Budite uz nas za nove bodove da sačuvamo tron. Šumadijski derbi u nedelju 9. novembra od 18 časova u hali Jezero. Ženski rukometni klub Radnički, ženski rukometni klub Knjaz Miloš. Nedelja 9. novembar od 18 časova. Rukometne kraljice. Šumadijski derbi.